Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Novi Pazar, ja sam Selma Ljajić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić priredio je ispred Palate Srbija svečani doček za predsednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva, koji je doputovao u zvaničnu posetu Beogradu. Nakon svečanog dočeka usledio je sastanak u četiri oka, nakon kojeg će biti održan plenarni sastanak delegacije dve zemlje. Srbija i Azerbejdžan će, kako je najavljeno, u okviru posete predsednika Alijeva potpisati 7 bilateralnih sporazuma, a potom će se Vučić i Alijev obratiti medijima. Direktor Kancelarije za Kosovo Petar Petković u Briselu bi trebalo da se sastane sa glavnim pregovaračem Prištine Besnikom Bislimijem. Sastanak kome će prisustvovati i specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak najavljen je u 15 časova. Sastanak Petkovića i Bislimija u Briselu održava se dva dana nakon što je propao pokušaj postizanja dogovora oko registarskih tablica u pregovorima Lajčaka i Borelja sa Vučićem i Kurtijem. Najmanje 35 ljudi je povređeno kada je zemljotres jačine 6 stepeni Richterove skale pogodio jutro zapad Turske u blizini grada Dužđe, saopštili su Evropsko-mediteranski seizmološki centar i turski ministar zdravlja Fahrettin Koča. Za sada nema izveštaja o poginulima ili značajnoj materijalnoj šteti, naveo je turski ministar unutrašnjih poslova Süleyman Soylu, a prenosi Reuters. Još uvek nije poznata šteta na poljoprivrednim usevima koji su u Novom Pazaru prouzrokovale poplave. Iz poljoprivredne, stručne i savjetodavne službe savjetuju poljoprivrednike da sačekaju da se zemljište isuši, pa tek onda za par nedelja obiđu svoje njive i da uklone ostatke koje je voda nanela. Moramo da sačekamo da se zemljište isuši, pa tek posle da se pogleda da li su nanete štete usevima, posebno kada je u pitanju oziva pšenica, pošto je ona posebno koja je posebna u oktobru i koja je tek nikla, kod nas je ona bila od 2 do nekih 3 do 4 listića. Tako da, znači, tek tada možemo da znamo kako je situacija. Nezaposlenima će danas biti isplaćena redovna novčana naknada za oktobar, obaveštavaju iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Za sutra je najavljena isplata privremene novčane naknade licima koje žive na teritoriji Kosova ili izvan nje, a novac će korisnicima biti isplaćen preko banke Poštanska štedionica. Ljubitelji televizijskih dokumentaraca večera će moći da uživaju u filmovima koji će biti emitovani na velikom platnu Kulturnog centra u Novom Pazaru. Udruženje Žurnalistik Plan, koje projekat realizuje uz podršku Ministarstva kulture i informisanja, pozvalo je sve zainteresovane da prisustvuju projekcijama od 19 sati. Ulaz je besplatan. U Sandžaku sutra oblačno sa kišom, na planinama sa snegom. Najniža temperatura od 1 do 7, najviša od 8 do 13 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa kišom, jutarnja temperatura 2, maksimalna dnevna do 8 stepeni. I za kraj vesti još jedna informacija. Zbog izvođenja radova na državnom putu Ribariće-Brnjak u toku je potpuna obustava saobraćaja u punoj širini kolovoza. Saobraćaj na toj deonici i danas će biti obustavljen sve do 13 časova. Upućen je apel vozačima da za to vreme koriste alternativne putne pravce. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Hvala vam za pažnju i doviđenja.